Oršić, cilja Oršić, 1:0 ima Dinamo! 62. minuta, sjevnulo je i Dinamo je zabio, Mislav Oršić zabija za prednost Dinama 1:0. Tamo je Atijenven u kaznenom prostoru, nista lopta, gol! Gol, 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 gol! Gol Mislav Oršić! 83. minuta, Dinamo vodi protiv Tottenhama, 2:0 u Maksimiru! Gol, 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 gol! Prošao je dvojicu, Oršić, Oršić, Oršić! Oršić, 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 Oršić! 3:0 Dinamo! 3:0 Dinamo, Mislav Oršić! Kakav šok sada na početku drugog produžetka, Dinamo protiv Tottenhama, 5:3.